Koalicija Nacionalno okupljanje je danas na marginama zasedanja OEBS-a u Skoplju imala sastanak sa Marijom Zaharovom, visokom predstavnicom ruske diplomatije. Zahvalili smo Rusiji na principijelnom stavu i podršci u očuvanju našeg suvereniteta na Kosovu i Metohiji i pozvali naše ruske kolege da reaguju na odluku separatističkih vlasti u Prištini da se Srbima uskrati pravo glasa 17. decembra na Kosovu i Metohiji. Zajednički smo osudili i najnoviju izjavu američkog ambasadora Kristofera Hila, koji je zatražio da Srbija hitno prekine sve odnose sa Rusijom i da dozvoli takozvanom Kosovu članstvo u međunarodnim organizacijama. Ova izjava američkog ambasadora je apsolutno neprihvatljiva jer predstavlja zadiranje u unutrašnja državna i nacionalna pitanja Republike Srbije. Nacionalno okupljanje i rezultat nacionalnog okupljanja na izborima 17. decembra će biti čvrsta garancija da Srbija neće uvoditi sankcije Ruskoj Federaciji, da će očuvati strateško partnerstvo sa Rusijom, da će očuvati svoju vojnu neutralnost, da neće dozvoliti dalju politiku približavanja NATO-u i da neće pristati na zapadne ultimatume koji idu u pravcu toga da Srbiju nateraju da legalizuje uzurpaciju Kosova i Metohije. Današnji susret je veoma značajan za nacionalno okupljanje i pokazuje našu spoljnu političku orijentaciju. Strateško partnerstvo sa Rusijom je veoma važno i danas, ali i kroz istoriju za ceo srpski narod i za sveukupnu geopolitičku poziciju naše zemlje.